Šef Kancelarije Evropske unije u Prištini, ambasador Tomaš Sunjog, najavio je poboljšanje ekonomske situacije na istoku Kosova. Zahvaljujući finansijskoj podršci Evropske unije, podržano je 20 start-up poslovnih ideja koje su predložile žene i mladi kao podrška za proširenje 5 postojećih preduzeća u opštini Parteš. Veoma sam zadovoljan da čujem da znači predvodnici i leadership opštine su zadovoljni sa fokusom našeg projekta. I am particularly pleased about implementation of this project on professional education. Projekta profesionalne znači edukacije. Because this is something which would also help the young people. Što će pomoći znači mladim generacijama, mladim ljudima. Keep them also employed here in the municipality. Plus ima mogućnost da se zaposle ne samo ovde u opštini nego i u regionu. And we have discussed also the possibility Pričali for future cooperation. O mogućnosti, znači buduće saradnje. Because we are now launching the implementation of the new IPA project. Lansiranje implementacije novog IPA projekta. From 2021 to 2027. Godine 2021-2027. And we are basically looking at possibilities. I već gledamo mogućnost. How to develop this region kako da razvijemo ovaj region u okviru isto sa razvijanjem ili tim principima Evropske unije za razvijanje regiona. Sunjog je izjavio da će Evropska unija kroz nove faze IPA 3 projekta koje je počela ove godine i trajaće narednih 7 uložiti još 14 milijardi evra. Sredstva će, pored razvoja privrede, biti investirana u zaštitu životne sredine, alternativne izvore energije, infrastrukturu i druge oblasti. Posetu šefa Kancelarije Evropske unije, predsjednik opštine Parteš Dragan Petković vidi kao veliki dan za sve građane, a posebno za preduzetnike. U okviru današnje posete predstavio sam plan rada opštine Parteš, zahvalio se ambasadoru na podršci Evropske unije koju Evropska unija daje opštini Parteš, prevashodno na infrastrukturnim projektima kao i na pospešivanju ekonomske saradnje i nadam se da će ta i takva saradnja u budućnosti biti još bolja i još veća. Iz Kancelarije Evropske unije na Kosovu najavljuju nove investicije u razvoj lokalnog biznisa, ali i edukaciju mladih. Međuopštinska konferencija ima za cilj da na neki način dodatno umreži prisutne opštine kako bi u nastavku ovog projekta, ali i nakon završetka istog, mi uspostavili jedan kontinuitet rada sa određenim planom za napredak i razvoj. Verujem da smo u današnjem danu imali smo različite komentare, ali svi su vodili ka jednom cilju, a to je da je multietnička saradnja jednostavno saradnja koja nema alternativu. Nakon posete opštini Parte, šef Kancelarije Evropske unije na Kosovu i gradonačelnik Parteša prisustvovali su među opštinskoj konferenciji na kojoj su učestvovali gradonačelnici opština Istočnog Kosova. Ove aktivnosti sprovedene su u saradnji opštine Parteš i regionalne razvojne agencije Istok.